6 država Zapadnog Balkana svakako treba da budu primljeno u Evropskoj uniji kako bi se povećao uticaj Unije u regiji. Suština pregovaračkog procesa nije samo u otvaranju poglavlja. Napredak na putu ka članstvu Evropskoj uniji se meri stepenom spremnosti preuzimanja obaveza koje iz tog članstva proističu. Pravnim uspehom se može smatrati samo ispunjavanje neophodnih uslova za zatvaranje poglavlja, jer to znači da Srbija zaista spremna da preuzme sve svoje obaveze u punom kapacitetu.